Do sada je u Pirotskoj biblioteci digitalizovano oko 27.000 strana. U zbirci su knjige zavičajnih pisaca, ali i razglednice, monografije i druga dela koja svedoče o istoriji grada. Da se digitalna zbirka obogati, bit će još lakše posle nabavke nove opreme za koju je biblioteka dobila sredstva na konkursu Ministarstva kulture i informisanja. Dobili smo pola miliona dinara za nabavku nove opreme i iskoristit ćemo da osavremenimo opremu koja je već u ovom trenutku zastarela, koju već imamo više od decenije i koju smo također nabavili putem projekta Ministarstva kulture 2010. godine. Gledamo da uzmemo neki savremeniji Epson skener u ovom trenutku i laptop koji bi nam omogućio da pratimo te neke nove trendove u digitalizaciji građe i radu sa tim programima vezanim za digitalizaciju. Među njima je i Scan Taylor. Rad u ovom programu bila je tema webinara koji je vodio Jovanović. Ova edukacija organizovana je u saradnji sa Sekcijom za digitalnu transformaciju biblioteka Bibliotekarskog društva Srbije. To je program koji koristimo u digitalizaciji građe, odnosno u poboljšanju kvaliteta tih skenova i koji se kasnije koriste za OCR-ovanje i za kačanje na tim digitalnim kolekcijama. Ja sam zadovoljan kako je protekao webinar. Imali smo i ovog četvrtka i prethodnog četvrtka veliko interesovanje što bibliotekara, što ljudi iz drugih ustanova i iz Srbije. Imali smo čak i učesnike iz Makedonije, tako da možemo da kažemo da ovaj webinar imao neki regionalni karakter. Povodom obeležavanja Međunarodnog dana knjige za decu, danas i sutra na dečijem odeljenju popust od 50% na godišnju članarinu i prilikom upisa i za obnovu članstva. Ovaj dan obeležava se od 1967. godine na inicijativu UNESCO na dan rođenja Hansa Christiana Andersena.